Na konkurs za poboljšanje energetske efikasnosti u domaćinstvima prošle godine u Pirotu stiglo je 137 prijava, a posle rada komisije ugovori su potpisani sa vlasnicima 109 domaćinstava. Najveće interesovanje bilo je za zamenu stolarije i potpisana su 83 ugovora, za zamenu kotlova 23, a za solarne panele za sanitarnu toplu vodu ugovori su potpisani sa 3 korisnika. Mere u cilju podizanja nivoa energetske efikasnosti u domaćinstvima realizuju se na osnovu ugovora koji je u junu prošle godine potpisan između Ministarstva za energetiku i grada Pirota. Po 50%, odnosno po 5 miliona dinara za ove namene, su izdvojili Ministarstvo i lokalna samouprava Pirota. Prema rečima gradskog energetskog menadžera Bojana Ivkovića, do sada je realizovana trećina radova, a rok je produžen do 1. juna. Paralelno, bit će realizovan i nov konkurs, koji će prema najavama ministarke rudarstva i energetike Zorane Mihajlović biti raspisan krajem januara i početkom februara. Za ove namene iz republičkog budžeta obezbeđeno je 230 miliona evra. To je izuzetno velika cifra za svih 169 lokalnih samouprava na teritoriji Srbije. Onoliko koliko je lokalna samouprava spremna i u budžetu može da odvoji sredstva, u tom iznosu će i Ministarstvo za rudarstvo i energetiku i 50% finansirati od tih sredstava. Najavljene su i olakšice za devastirane opštine i socijalno ugrožene građane. Poziv se odnosi na zamenu stolarije, uređenje fasade, nabavku kotlova na čvrsto gorivo i toplotne pumpe. Očekuje se i raspisivanje konkursa za solarne panele. Jedina novina sada u ovom drugom pozivu će biti da devastirane opštine, opštine koje su kategorije četvrtog reda, a mi imamo Babušnicu i Belu Palanku, oni će od tih 50% koliko je učešće po 50% države i lokalne samouprave, lokalna samouprava učestvovati sa 30%, a 70% će učestvovati Ministarstvo energetike i rudarstva do onih 50%, a drugih 50% građani. Novina je što u novom javnom pozivu za zamenu stolarije mogu da konkurišu i vlasnici stanova. U prošlom pozivu su mogla samo individualna domaćinstva, odnosno kuće, a sada je ministarka jasno rekla da će u ovom drugom pozivu i moći individualni stanovi u okviru stambene zajednice koji žele da zamene stolariju, da mogu da učestvuju u ovom pozivu. Na sastanku koji je održala ministarka Zorana Mihajlović sa načelnicima okruga u Srbiji, Dragana Tončić, načelnica Pirotskog upravnog okruga, zahvalila je na podršci ministarstvu. Ističe da su građani zainteresovani za program energetske efikasnosti i nada se da će i novi javni poziv biti uspešno realizovan.